članovi gradskog veća jednoglasno su prihvatili zaključak o osnivanju javnog preduzeća koje će obavljati djelatnost upravljanja javnim i nekategorisanim putevima grada, a ova odluka naći će se pred lokalnim parlamentom do kraja juna. Izmenom zakona o budžetskom sistemu iz 2015. godine Direkcija za građevinsko zemljište izgubila je status upravljača, pa je obaveza grada da imenuje novog. Grad ima mogućnost shodno zakonu o javnim putevima da ili osnuje svoje javno preduzeće ili da nekom od osnovnih javnih preduzeća poveri obavljanje te delatnosti ili da drugom kadrovski, tehnički osposobljenom pravnom licu poveri obavljanje te delatnosti, ali u postupku javno-privatnog partnerstva. Konkretno, imajući vidu da od 2015. godine grad nema upravljača puta, bilo je više razmišljanja kako rešiti naveden problem. Problem je ozbiljan i stručne službe gradske uprave ovim putem predlažu gradskom veću da donese zaključak o osnivanju novog javnog preduzeća. Novo javno preduzeće, kompletnu, znači pravnu regulativu za osnivanje novog javnog preduzeća, gradska uprava će predložiti u narednom periodu gradskom veću, a ta odluka naravno ići će na skupštinu. Načelnik gradske uprave osvrnuo se i na nadležnosti novog javnog preduzeća. Članom 9 zakona o putevima predviđeno je da upravljanje javnim putevima obuhvata planiranje, projektovanje, izgradnju, rekonstrukciju, održavanje i zaštitu javnog puta, obavljanje investitorske funkcije, ustupanje radova na projektovanju, organizovanje stručnog nadzora nad izgradnjom, rekonstrukcijom, održavanjem i zaštitom javnog puta, organizovanje naplate kontrole, naplate naknada za upotrebu javnog puta, vršenje javnih ovlašćenja, zaštitu javnog puta. Konkretno, u proteklom periodu grad Valjevo je vršio investitorsku funkciju, znači putevi su održavani, rekonstruisani, građeni, ali najveći problem je bio što nismo vršili javno ovlašćenje. Javno ovlašćenje konkretno odnosi se iz člana 17 Zakona o javnim putevima, gde je postojao problem kada su se izdavali uslovi za izradu tehničke dokumentacije, konkretno za priključak na putnu mrežu, kada su izdavani uslovi na prekopavanje puteva, nije se naplaćivao vanredni prevoz, nisu se izdavale dozvole za prekovno korišćenje javnog puta, niti su izdavane odobrenja za postavljanje reklamnih panoa i bilborda. Novom odlukom o osnivanju javnog preduzeća mora se definisati delatnost, odnosno da li će upravljač puta pored svoje funkcije obavljati neku komunalnu delatnost, dodao je Petronić. Mislim da gradska uprava treba da uradi neki elaborat koji će tačno pokazati kojim pravcem treba da se to javno preduzeće konstituiše. Također, potrebno je odrediti koji su izvori finansiranja. Moram napomenuti da to novo javno preduzeće mora imati izvore finansiranja. Grad Valjevo ne može finansirati plate, tako da dobro treba razmisliti kojim putem će biti osnovno to javno preduzeće. Smatram da je ovo najbolji način kojim će grad Valjevo rešiti problem upravljača puta, jer je to u opštem interesu svih. Na predstojećoj sednici Skupštine grada, između ostalog, naći će se i predlog izmene programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine, kao i izveštaj o radu i usvajanje plana štaba za vanredne situacije.